Dobar dan, dobrodošli na gradski stadion Čikadača na utakmicu 12. kola prve lige Srbije u okviru koje se danas sastaju fudbalski klub Zemun iz Zemuna i fudbalski klub Radnički 1923 iz Kragujevca. Fudbalski klub Zemun danas nastupa u sledećem sastavu. Nikola Pejaković, 3 Nemanja Stevanović, 8 Veljko Kuzmanović, 10 Nikola Ristović, 22 Mateja Njemculović, 27 Luka Lazarević, 32 Lazar Stokić, 33 Andrija Mijajlović, 77 Aleksandar Križan, 86 Marko Đalović, kapiten ekipe i 90 Dušan Cakić, šef stručnog štaba ekipe Zemuna Milan Ristić. Rezervni igrači 1 Dejan Davidović, 4 Dušan Jovančević, 11 Mitar Milanović, 44 Filip Petrović, 88 Filip Avrić i 96 Rakinja Bosanac. Fudbalski klub Radnički danas nastupa u sledećem sastavu. 22 Lazar Rajičević, 9 Slađan Nikodijević, 10 Stevan Kovačević, kapiten ekipe, 11 Vladimir Ćirović, 17 Aleksandar Varjačić, 20 Mateja Dukić, 23 Ognjen Ilić, 25 Miloš Vidović, 27 Radovan Avram, 35 Stefan Filipović i 70 Marko Mirić. Šef stručnog štaba ekipe Radničkog Aleksandar Linta. Rezervni igrači 1 Vladimir Savić, 5 Lazar Petrović, 7 Tomislav Todorović, 8 Uroš Aleksijević, 16 Uroš Vidović, 18 Đorđe Maksimović, 24 Filip Milikić, 28 Nikola Rađen, 30 Petar Simović, 32 Igor Vičentijević i 77 Nemanja Tomić. Današnju utakmicu kao glavni sudija vodi Stefan Jeknić iz Subotice, a u tome će mu pomagati sudije iz Niša Slobodan Krstić i Nikola Antić. Četvrti sudija David Matić iz Novog Sada. Delegat današnjeg susreta Branko Stojaković iz Požarevca. Ajde!
sa brojem 96, Nastavno Bosanac. Iz igre izašao i sa brojem 77, Aleksandar Križan.